Pozdrav sa stadiona u Gornjoj Radgoni, gde će fudbaleri Vojvodine odigrati treću kontrolnu utakmicu u pripremama za novu sezonu. Sastaće se sa Murom, aktuelnim prvakom Slovenije, ekipom koja je novosađena na zimskim pripremama ove godine u Beleku, ubedljivo pobedila sa 5-1. Vojvodina je igrala tada u nešto drugačijem, možda čak i jačem sastavu od ovoga, ali u svakom slučaju ovo je prilika da se možda novosađeni revanširaju ekipi iz Murske Sobote. Kapiten Vojvodine na ovoj utakmici je Nemanja Čović, a Žiga Kous predvodi fudbalere iz Murske Sobote, koji su pre nekoliko dana odigrali kontrolnu utakmicu sa Partizanom, nerešeno 2-2, posle prvog poluvremena vodili su 2-0. Sa druge strane, Vojvodina je izgubila ubedljivo od Maribora, velikog rivala Mure iz prethodne sezone, sa 4-1. I sada će sigurno novosadski fudbaleri pokušati da poprave utisak sa tog prethodnog okršaja sa Mariborčanima. Vojvodina je značajno promenila sastav u odnosu na prethodnu sezonu i još se traži najbolji tim i upravo ove kontrolne utakmice i služe da treneri iskristališu najbolji sastav za zvanične nastupe. Vojvodina će igrati u svojim tradicionalnim crveno-belim dresovima, Mura u krem opremi, a za novosađane u ovoj utakmici igraće na golu je Nikola Simić, bekovi su Luka Cucin, Mladen Devetak, štoperi Vladimir Kovačević i Dušan Stevanović, u zadnjoj veznoj liniji Mirko Topić i Novica Maksimović, u napadu Vlada Novevski, Nemanja Čović, Uroš Kabić i Veljko Simić. Susret je počeo, sudija je Slavko Nemet iz Slovenije, a za Muru nastupaju Matko Obradović na golu, zatim Luka Bobičanec, Maruško Matić, Nino Kouter, Žiga Kous, Tomi Horvat, Žan Karničnik, Klemen Šturm, Jan Gorenc, Mihajlo Klepač i Staniša Mandić. Ponovo je, to ste verovatno primetili, u sastavu Vojvodine kao centralni istureni napadač 17-godišnji Uroš Kabić, fudbaler koji je na prethodna dva susreta postigao po jedan gol i od svih fudbalera koji su ovde na pripremama u Sloveniji do sada se dakle samo on upisao u listu strelaca. Gorenc. Mura napada, ali je u ofsajd poziciji bio Šturm. Mura je titulu prvaka Slovenije obezbedila pobedom u poslednjem direktnom okršaju sa najvećim rivalom Mariborom u Mariboru i to sa 3-1. Mariborčani bi bili šampioni da su izgubili 2-1, ali eto, Mura iz Murske Sobote je načinila pravi podvig i savladala tačno rezultatu kojim je trebala učesnika, bivšeg učesnika Lige šampiona. Cucin, prvi put starter u timu Vojvodine, došao je pre 5-6 dana iz Inđije. Igra na poziciji, dakle, desnog beka i borit će se za mesto u timu sa Markom Bjekovićem. Bobičanec. Fudbaleri Slovenije napad organizuju iz poslednje linije odbrane. Vojvodina je za sada dobro postavljena na terenu. Nema tu mnogo prolaza, Gorenc.
Matić. Evo, ofsajd pozicije, inače, ovo je bila akcija koja je dobro tekla za Muru. Ponovo je na golu Vojvodine u prvom poluvremenu Nikola Simić. Najbolji pojedinac prvog okršaja Novosađena na pripremama u Sloveniji protiv Slaska iz Poljske. Susreta u kojem je Vojvodina iznenadila favorizovanog suparnika i pobedila 1-0. Posle evo, skoro 4 minute igre nije bilo uzbuđenja ispred gola Mure i Vojvodine. Gorenc. Maruško. Sada su se približili kaznenom prostoru fudbaleri Mure. Dobro kontrolišu loptu, strpljivo grade napad. Centar šut ispred gola na prvu stativu, intervenisao je Stevanović. Pa devetak, ali lopta odbijena do Karničnika. Pritisak Mure. Gorenc. Lobičanec. Simić je na vreme istočao. Novi štoper Vojvodine, stigao iz Radnika iz Surdulice. Vrlo pouzdan igrač i verovatno će biti dostojna zamjena za Sinišu Saničanina koji je prešao u Partizan. Tomi Horvat. Maruško. Gorenc. Čović požrtvovano. Za sada Mura ima veći posjed lopte. Ali još nismo videli ni jednu izglednu priliku ni pred jednim ni pred drugim golom. Mura inače u samoj završnici priprema jer već 6. jula igra sa Škendijom u prvom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Tako da su verovatno slovenački fudbaleri sveži od Novosađena jer tempiraju formu za taj važan okršaj. U ofsajd poziciji mladi Uroš Kabić. Uroš Kabić dolaskom Slavoljuba Đorđevića dobio je novu ulogu u timu. Igra na poziciji centralnog napadača i u prethodne dve utakmice dobro se snašao. Prilika za centar šut, dobar centar šut, odbio je loptu devetak. A iz daljine je pokušao Žan Karničnik. Ostaje 0-0 posle 7,5 minuta igre. Na utakmici u Gornjoj Radgoni Vojvodina Mura. Mura.
Mirko Topić, Vladan Novevski i greška u dodavanju na Maruško. Novi napad Mure. Prekršaj dosuđen za Muru. Na domak kaznenog prostora. Prilika da se lopta ubaci ispred gola Vojvodine. Fauliran je Staniša Mandić. On se pridigao, nastavit će utakmicu. Gotovo svi futbaleri sada su ispred gola Novosađana. I promašio je loptu Simić. Međutim, na sreću, napadači Mure se nisu najbolje snašli i lopta je otišla u gol aut. Ostaje 0-0. Stevanović, Simić, Novica Maksimović. Evo sada u punom naletu bio je Žiga Kous, kapiten. I dalje napad traje ekipe iz Murske Sobote. Sudija je prekinuo igru. Na povredu se žali fudbaler Vojvodine, mislim da je to Dušan Stevanović. Ili, da, mislim, ne vidim ga tu u kaznenom prostoru. On je već na zagrevanju imao problema sa povredom, pa je već najavljeno da ipak neće početi utakmicu. Trebao je da u igru uđe Lazar Stojsavljević umjesto njega. Međutim, neposredno pred sam početak zaključeno je da on ipak može da igra, ali evo, nadajmo se da sada nije reč o ozbiljnijoj povredi nego što se pretpostavljalo. Dušan Stevanović, ponovit ću još jednom, stigao je u Novi Sad iz Radnika, pokazao se kao pouzdan igrač u ovim pripremnim utakmicama. Teško da će nastaviti utakmicu sudeći po izrazu njegovog lica, a Novosađani baš na ovim pripremama nisu imali mnogo sreće sa povredama. U Novi Sad su se vratili Miljan Vukadinović, Mihajlo Nešković, Stefan Đorđević. Sve su to igrači na koje se ozbiljno računalo. Ipak se pridigao Stevanović, nastavit će utakmicu. Samo da se i sa njim ne zakomplikuje situacija kad reč o povredi. U toku je dakle 12. minut utakmice Vojvodina-Mura, rezultat je 0-0. U dosadašnjem delu Mura ima više loptu u nogama, ali nije bilo prilike za gol. Gorenc. Šansa za centaršut. Prekršaj u napadu. Lopta za Vojvodinu.
Stevanović. Kabić je pokušao da skrene loptu, nije uspeo. I ponovo Mura organizuje napad. Horvat. Kouter. Gorenc. Klepač. Mandić. Vladan Novevski. Novevski. Topić. Stevanović. Kovačević. Lopta prema Novevskom, Novevski, ali Maruško je pravovremeno isečao i odneo loptu ispred mladog napadača novosadskog tima. Bobičanec, hrvatski fudbaler, u redovima Mure, ima 28 godina. Horvat. Gorenc. Horvat. Dobra intervencija Kovačevića uz pomoć ruku, prekršaj za Muru. Bobičanec. Šturm. Gorenc. Svi fudbaleri su sada na polovini Vojvodine. Za sada Mura ima osetno veći posed. Organizovanje napada. Šturm. Bobičanec. Intervenisao je Cucin. Gorenc. Pogrešili su sada fudbaleri Mure. Evo brzi Veljko Simić. Lopta u prazan prostor za mladog Uroša Kabića. Kabić. Devetak. Malo je usporen sada napad Vojvodine, Topić pokušaće iz daljine i bio je to njegov prvi pokušaj da uputi udarac na gol, ujedno i prvi za Novosađane. Udarac je bio malo neprecizan, ali ovo je bila možda i najbolja napadačka akcija od početka utakmice ekipe Vojvodine. Gorenc, Maruško, Horvat, to je Kouter, Gorenc, sada od nazad igru organizuje Kouter, Maruško u prazan prostor, prilika za dobro dodavanje, ali je dobro ovo pratio Cucin. I dalje pritisak Mure. Maruško iz daljine preko gola. Slično je njegov udarac završio kao i pre nekoliko trenutaka Mirka Topića. Ostaje 0-0 posle 18 minuta igre. Thank you.
Već smo govorili o pehovima Vojvodine, kada je reč o povredama, i to u mnogome remeti planove Novosađana, jer sigurno je da na početku sezone neće biti kompletni Cucin, i sve je ovo dobro pratio Novica Maksimović. Maksimović, lopta za Novosađane. Iskusni Maksimović igra u zadnjoj veznoj liniji, vrlo borbeno, savesno obavlja sve zadatke koji su pred njega postavljeni. Aut za Novosađane, ispred tu korner zastavice. Svi fudbaleri Novog Sada su dobro pokriveni. Kabić između dvojice nije uspeo da zadrži loptu. Maruško, Gorenc. Gorenc, Bobičanec. Karničnik, Horvat, u prazan posud do Šurma, Šturma, dobar centar šut po zemlji, međutim, dobro je put lopte pratio štoper Vladimir Kovačević. Aut za Sobotu, moglo je da bude prilično opasno za Novosađane. Topić je ipak uspeo da natera igrače Mure da izbace loptu u gol aut. Karničnik, golman Matko Obradović, Gorenc, Šturm. Oštar start Cucina, nepotrebne čarke u ovoj situaciji, žuti karton za novosadskog beka i za Šturma. Možda je novosadski fudbaler u ovoj situaciji preterao u oštrini, ali ni Šturmu nije trebao bez lopte da kreće na Cucina. Ovo je prijateljska utakmica i zaista nije potrebno preterivati u tim startovima, ali igrači se nekada ponesu, zaborave u stvari da to nije zvaničan okršaj i u cilju da ostave što bolji utisak, da ispune sve zadatke trenera, preteraju u oštrini. Šturm. Gorenc, Kouter, Maruško, lopta otišla u goal out. Sa bočnih pozicija Mura pokušava da dođe do šanse za gol. I za sada nije bilo nekih izrazitih prilika, ali i dalje je terenska inicijativa na strani Mure. Gorenc, Kouter, ne, to je bio Maruško, Čović se izborio za loptu, slobodno za Vojvodinu. Nemanja Čović, novi kapiten Vojvodine, nasledio je Zrinčića. Maksimović, Simić, Stevanović, pressing
futbalera Mure na poslednju liniju odbrane Vojvodine, ipak aut za Novosađane. Čović. Offset pozicija. Nema golova ni posle 23,5 minuta igre u prvom delu susreta. Podsećam, Mura je pre nekoliko dana sa Partizanom igrala nerešeno 2-2. Vodili su Slovenci 2-0 i u drugom poluvremenu Partizan je stigao i do izjednačenja. Pauza, sudijski time-out zbog ipak teškog vremena. Igra se u velikoj vrućini i prilično je sparno i dobro će doći fudbalerima ovo osveženje. U toku je 25. minut, nije bilo golova, nismo videli ni neke posebno izvodne prilike. Uplašili smo se da će Stevanović biti ozbiljnije povređen prilikom ovog starta u kaznenom prostoru. Ipak nastavio je da igra i nadamo se da će sa njim biti sve u redu. Teško bi Vojvodina podnela gubitak još jednog standardnog prvotimca. Kabić. U dosadašnjem delu susreta videli smo praktično samo jedan pokušaj Vojvodine da ugrozi gol Mure. Evo sada Kabića, prilika. Kabić. Nesporazum i neprecizno dodavanje sa Simićem. Šteta, bila je proređena odbrana slovenačkog šampiona. Gorenc. Bobičanec. Maruško. Luka Bobičanec. Ovu njegovu ideju sa igrači nisu razumeli. Stevanović. U napadu Čović. Evo lopte za Uroša Kabića, međutim sa malim zakašnjenjem dosuđena je ofsajd pozicija. Nema golova. Ali ni nekih posebnih prilika za promenu rezultata. Korenc. Klepač. Štur. Već nekoliko puta imao dobre prodore po levoj strani svog napada. Klemen Šturm. Evo sada malog osveženja za fudbalere. Kiša pada. Iako nebo nije potpuno tamno. Korner. Prvi udarac iz ugla na utakmici za Muru.
Kornić će izvesti. Luka Bobičanes, hrvatski futbaler, koji igra u veznoj liniji i do sada je odigrao za Muru 93 utakmice. Lopta išla na golmana Simića, nije hteo ništa da reskira. Sve je dobro završeno za Novosađane u 29. minutu, nema golova, dakle 0-0. Mura je jednostavno načinom svoje igre naterala Novosađane da se više brane. Nisu stigli do mnogo napadačkih akcija u dosadašnjem delu susreta. Devetak će izvesti slobodan udarac. Prepustuje to ipak Čoviću. Čović kratko do Maksimovića. Stevanović. Lopta prema Vladanu Noveskom, nije najbolje primio. Šteta je, bio je u dobroj poziciji da sa svojim saigračima organizuje opasni napad. Čović. Veljko Simić. Oboren je Simić, međutim sudija je samo odmahnuo rukom i sada u napadu Mura. Klepač. Maruško se ubacuje po desnoj strani. Dobar udarac, ali na mestu je bio Simić. Ostaje 0-0 u 30. minutu susreta. Cucin. Horvat. Maksimović je imao dobro odbranbenu intervenciju. Čović. Nema mnogo igrača u napadu, ali ni u odbrani Mure. To je prilika za Kabića. Kabić i još jednom ofsajd pozicija. Da je malo ranije upućena lopta, ne bi bilo vratno ofsajda i Vojvodina je mogla možda da izvede i najopasniji napad u prvom delu utakmice. Brzo uzvraća Mura, Klepač, Maruško, Maruško, prošla lopta kroz kazneni prostor, Bobičanec, Šturm, Kouter, Maruško se dobro ubacio, velika prilika, najbolja i 1-0. Majstorija Matic Maruško i 1-0 u 32. minutu. Bio je sam, nije mu praktično ni bilo teško, međutim on je sve to u izglednoj situaciji majstorski izveo. Dakle, posle terenske inicijative u 32. minutu Maruško je strelac za Muru, rezultat 1-0. Kovačević, Dušan Stevanović. Novevski. Gorenc je ispred njega, već je tu i drugi futbaler. Centar šut i pravovremena intervencija golmana Matka Obradovića. Kouter. Kadničnik.
Ošte pozicija. Strelca jedinog gola. Maruška. 30-godišnjeg futbalera koji je ponikao u Murskoj Soboti. Imao je i internacionalnu karijeru. Igrao je u Spartaku i Strnave. Tu je bio posebno zapažen i evo sada u finišu karijere vratio se u Muru. Maksimović, Cucin, Kovačević, Devetak, teško je Vojvodina iznosi loptu, Simić, Topić, evo sada prilike, proređena je odbrana Mure, Cucin, Čović je bio dobar u skoku, Kabić nije sačuvao loptu. Kontranapad Mure i odličan start bez faula Novice Maksimovića. Mirko Topić, Novevski, Stevanović. Sada nešto otvorenija igra Vojvodine. Posle primjenog gola, Kovačević, Novajevski, neprecizan pas prema Nemanji Čoviću, Novajevski, Maksimović, Čović, Novevski, Maksimović i aut za Muru. Toku je 36. minut. Mura od 32. vodi 1-0, strelac Maruško. Šturm. Cucin. Gol ipak postigao Žiga Kous, kapiten ekipe Mure. Maruško. Gorenc. Karničnik. Dobičanec. Evo ga sada ponovo u naletu je bio kapiten. Strelac jedinog pogotka u dosadašnjem delu susreta. Mihajle Klepač. Šturm. Dobro centira sa ove leve strane. Na sreću Novosađani su sada dobro reagovali i sada prilika za kontranapad. U naletu je mladi Novevski. Vratio se i Šturm. Novevski. Centar šut, prilika za Šovića i ofsajd pozicija. Šteta za ovu akciju. Obećavala je čak i promenu rezultata. Topić. Novevski. Maksimović, Čović. Čović. Topić.
Noevski, Maksimović, Čović, hteo je da proigra Topića. Ambicioznija igra Vojvodine od momenta kada su fudbaleri Mure postigli vodeći pogodak. Do tada videli smo stalni pritisak fudbalera slovenačkog prvaka. Horvat, Gorenc, Maruško, Kouter, Stevanović intervenisao, Čović, Noevski, Maksimović, Devetak, Maksimović, Čović, lopta prema Kabiću, Veljko Simić. Ubacuje se Bek Cucin. Simić. Usporen je napad Vojvodine. Stevanović. Ali svi fudbaleri su sada na polovini Mure. Kovačević. Noevski. Prati ga Gorenc, Mirko Topić, neprecizno dodavanje i sada proređena odbrana Novosađena, šansa za ekipu Mure, centar šut Mandića, međutim Saniša Mandić nije video slobodnog saigrača. Mandić je inače crnogorski reprezentativac koji je bio član naše reprezentacije, koja je 2015. godine u konkurenciji omladinaca osvojila titulu prvaka sveta na Novom Zelandu. Sada uspešno igra ovaj fudbaler koji ima 26 godina za novog slovenačkog prvaka Muru. Još 3 minute do kraja prvog poluvremena. Mura Vojvodina 1-0. Strelac Žiga Kousu, 32. minutu. Karničnik. Horvat. Šturm. Bobičanec. Intervenisao je Kovačević. Cucin prema Čoviću. Aut za Novosađane. Korektna utakmica, osim one male čarke koje su imali Cucin i Šturm. Na sreću dobro je završeno. I ono što je najvažnije, niko se još nije povredio. Kapiten Žiga Kous. Kous, dobar centar šut, ali je uspešnu intervenciju imao Cucin.
Klepač, ispred njega Kovačević, Klepač, Veljko Simić, ali samo za Koutera, Žiga Kous, dobri centar šutevi u kazneni prostor Vojvodine, štoperi i odbrambeni igrači novosađena, dobro se bore i za sada sprečavaju najisturenije napadače Mure da dođu u izglednu priliku za promenu rezultata. Slobodan udarac, treba da se ponovo izvede. Trener Đorđević imao je primetbe na odluke sudije, ali prošao je bez žutog kartona. Kouter, Tomi Horvat, Kouter, slovenački reprezentativac, Kouter. Ponovo su inicijativu preuzeli fudbaleri Mure u samom finišu igre u prvom poluvremenu. Šturm, ispred njega Novevski, Šturm. Dobro ga je izblokirao mladi fudbaler Vojvodine. Cucin je izbacio loptu prema Čoviću, dobar Čović u skoku. Ali aut za Muru. Karničnik. Horvat. Kous. Horvat. Ovo je jedan od poslednjih napada, ali lopta je pobegla Vladanu Novevskom. Istekao je već 45. minut. Svakog trenutka očekujemo kraj prvog dela utakmice. Kouter. Gorenc. Ne žuri se, naravno, sada fudbalerima Mure. Očekuje se poslednji zvižduk sudije u prvom poluvremenu, u kojem je Mura imala terensku inicijativu i postigla je jedan gol. Vojvodina je teško dolazila do napadačkih akcija, ali je nešto agresivnije, otvorenije igrala posle primjenog pogotka. I u ovim momentima je završeno prvo poluvreme. Mura Vojvodina 1-0. Strelac jedinog pogotka bio je Žiga Kous u 32. minutu. Ponovo se javljamo sa stadiona u Gornjoj Radgoni posle odmora za nešto više od 10 minuta. Thank you.
Audio Jungle. Thank you.
Audio Jungle. Jungle. Thank you.
nema u Vojvodini Cucina, Mirka Topića, Uroša Kabića. I sada je to značajno izmenjen sastav. Prvi napad ekipe Mure i odlična intervencija Nikole Simića. Odmah evo u prvom minutu drugog poluvremena zapretili su fudbaleri iz Murske Sobote. Drugi korner na utakmici. Oba su izveli domaći igrači. Dobi Čanec izvodi korner. I treći korner za Muru, samo sa suprotne strane. Izvođač ponovo Luka Bobičanec, 28-godišnji hrvatski futbaler, koji je već 4 godine u klubu iz Murske Sobote. Još jedna dobra intervencija golmana Nikole Simića. Moram još jednom podsjetiti i samo da ispratim ovaj napad. Dobra, oštra lopta upućena ispred gola Vojvodine po zemlji. Učinio je to Šturm, imao je slične poteze i u prvom poluvremenu. I novi korner za Muru. Snažan pritisak na početku drugog poluvremena. Ekipa iz Murske Sobote koja se priprema za prvi susret u kvalifikacijama za Ligu šampiona koji će imati već 6. jula. Ranije je počela pripreme od Vojvodine i to je značajna prednost za slovenskog šampiona. Fauliran je Nikola Simić. Na početku drugog poluvremena pritisak ekipe iz Murske Sobote, 3 kornera za 3 minuta. I videli smo 2 dobre intervencije golmana Vojvodine Simića. Maksimović. Bobičanec. Kous. Strelac jedinog pogotka. Kous. Izbacio loptu Kovačević, ponovo Kovačević, dobar u skoku, međutim bila je nedozvoljena pozicija fudbalera Mure. Sa bočnih pozicija, dobri centar šutevi, ukazani prostor Vojvodine, tako da odbrana ima mnogo posla. Stojsavljević, devetak, Maksimović, Veljko Simić. Stojsavljević prema Čoviću. Čović odlično prima loptu. Čović u dresu Vojvodine prvi put ovde na pripremama. Nova Ilija Busnić. Bobičanec, opasan napad za gol novosađena. Još jednom Kovačević na mestu. Vrlo siguran Kovačević na ovoj utakmici. Maruško. Maruško.
Kous, faulirao ga je devetak. Biće to žuti karton. Drugi u ekipi Vojvodine, prvi je dobio u prvom poluvremenu Luka Cucin. Izgledalo je da nije baš tako bio žestok start devetka, što se po reakciji kapitena Kousa ne može reći. U toku je 51. minut, 1-0 za ekipu Mure. Vojvodina u drugom poluvremenu, dakle, i bez Stevanovića, koji je već na zagrevanju imao povredu i u toku prvog poluvremena ipak je izdržao do kraja. I sada je šansu na toj poziciji dobio mladi Lazar Stojsavljević, koji je u prethodnoj sezoni bio na pozajmici u Radu iz Beograda. Bobi Čanec se priprema da izvede ovaj slobodan udarac, ipak Kous nije ozbiljnije povređen. U drugom poluvremenu na poziciji centralnog napadača je Dejan Zukić umesto Uroša Kabića. Bobi Čanec. Intervencija Stojsavljevića. Marko Bjeković. Ipak aut za Muru. Bobi Čanec. Tomi Horvat, Gorenc, Horvat, Karničnik, lopta za Mandića, dobra šansa, evo prilike za oštar udarac i istakao se ponovo Nikola Simić. Nikola Simić, ali akcija i dalje traje, ekipe Mure i žuti karton za Kousa. Dakle, u 53. minutu, ponovo u centru pažnje Nikola Simić. Nije bilo promjena u sastavu Mure od početka drugog poluvremena, dakle ista jedanaestorica koji su i bili na startu utakmice. Verovatno je to tim koji će u prvom kolu se na domaćem terenu suprotstaviti Škendiji. Evo sada šanse za Vojvodinu, ipak sa velikim zakašnjenjem. Sudija podiže zastavicu, ofsajd pozicija. Zukić je bio u naletu. Karničnik, golman Matko Obradović. Sada pritisak Vojvodine, presing na zadnju liniju odbrane, međutim, izašli su iz te pozicije fudbaleri Mure i prilično ozbiljno zapretili. Kous. I za malo neprecizan pas prema Šturmu. Vojvodina oslabljena bez standardnih povređenih prvotimaca, pre svega mislim na Vukadinovića,
Đorđevića. Nedostaje i Nešković. Čović ide sada na golmana Obradovića. Sada na osuđeni i pokušavaju presingom na odbranu Mure da nešto više urade ispred gola ekipe iz Murske Sobote. Horvat. Horvat. Za malo neprecizan pas prema Klepaču. Bjeković. Greška Bjekovića i sada je nije baš najbolje postavljena još odbrana Vojvodine. Bobičanec. Kouter. Matko Obradović. Maruško. Horvat. Šturm. Mandić. Mandić ima ispred sebe Stojisavljevića. I sada je odlično sve to rašistio Busnić. Debitant u dresu Vojvodine. Stiga je u Novi Sad iz Rada. Iz daljine je probao šut Bobičanec. Odbranio je Simić, Čović, Novevski. U 58 minutu, dakle, Simić ponovo spašava svoj gol. Novevski. Maruško je bio siguran. Žiga Kous, Bobičanec, Kous, lopta prema Mandiću. Evo Bobičanec, izblokirao mu je udarac devetak. Kous i dalje pritisak Mure. Ispred šturma, intervencija Bjekovića, napad ne prestaje ekipe iz Murske Sobote i sada još jednom Simić. Dakle, od početka drugog poluvremena, snažan pritisak Mure. Koja ima veći posed lopte, pritiska novosađene, tako da jednostavno ekipa Vojvodine teško organizuje napad. Simić, Kovačević, Karničnik, Horvat, Kous i u poslednji čas ispred Bobičanca intervenisao je Marko Bjeković. Sve više šampion Slovenije steže obruč ispred gola Vojvodine. I dalje je međutim 1-0 rezultat iz prvog dela utakmice, strelac Kous u 32. minutu. Intervenisao je Stojisavljević, Maksimović, dobro se snašao, devetak, lopta prema Čoviću, nije najbolje primio, Kouter, Horvat,
Kouter. Žiga Kous, Kouter, pored njega Maksimović. I dobra intervencija u ovoj situaciji Busnića. Simić je izbacio u aut. Bobi Čanec. Stoji Savljević. Horvat. Šturm. Gorenc. Toku je 62. minut. Mura Vojvodina 1-0. Karničnik ima mnogo praznog prostora. Dobra pozicija za Kousa. Bobi Čanec prema golu. Blok Stojsavljevića. Snažan pritisak ekipe Mure. Vojvodina još nekako odoleva. Od početka drugog poluvremena praktično igra se na polovini Novosađana. Kouter. Šturm. Karničnik. Karničnik levom nogom preko gola. Dobra pozicija za fudbalera Mure, međutim, nije precizno šutirao. Očekuje se nova izmena u Vojvodini. Pored aut linije je Momčilo Mrkajić. Čović je prešao ipak na poziciju centralnog napadača u ulasku Mrkajića. To će se promeniti, ali vidjet ćemo ko izlazi iz igre. Teren je napustio Novevski, a sada je najistureniji u napadu Momčilo Mrkajić. Dobra akcija fudbalera Mure. Dejan Zukić. Maksimović. Lopta prema Mrkajiću. Mrkajić. Mrkajić ima devetka. Devetak ima šansu da centira. Međutim, pravo u ruke golmana Matka Obradovića. Ali u svakom slučaju jedna od boljih akcija fudbalera Vojvodine u drugom poluvremenu. Saniša Mandić. Član naše zlatne generacije sa Novog Zelanda, sa svetskog prvenstva kada je osvojena, dakle, titula šampiona sveta. Ali on je sada crnogorski državljanin i nastupa za reprezentaciju te zemlje. Kutnik, Kouter, Šturm, Šturm, lopta u autu,
uskoro će vjerojatno prva promjena i u ekipi. Mure, da, ulazi Kai Cipot, igrač sa brojem 2, a izašao je, čini mi se, Staniša Mandić. Veljko Simić. Zukić. Ovo je napad koji obećava. Centar od Zukića, dobra intervencija golmana Matkovića. Još jedna dobra akcija Vojvodine u 66. minutu. Aut za Novosađane. Zukić u kaznenom prostoru. Mrkajić. Zukić. Karničnik. Klepač. Klepač. Oborio ga je Vladimir Kovačević. Po sredini gola, udaljenost više od 25 metara. Vidjet ćemo da li će Novosađani postaviti živi zid. Sigurno. Futboleri Mure pripremaju se verovatno da upute direktan udarac prema golu. U toku je 69. minut. Dobar udarac, za malo neprecizan. Uputio je Bobi Čanec. Maksimović. Lopta prema Mrkajiću. Golman Matković. Maruško. Cipot. Nije prihvatio najbolje loptu. Stoj Savljević. Busnić. Kovačević. Simić. A je lopta nije stigla do Čovića. Maksimović. Prekršaj Novosađana. Toku je 70. minut. Mura od 32. vodi sa 1-0. Čović, Bjeković, Veljko Simić, nije uspeo da proigra Dejana Zukića. Bila je to akcija iz koje se moglo ipak više izvući. Maruško. Karničnik. Kouter. Intervencija Mrkajića. Na travi je ostao Kouter.
lopta je išla prema napadaču Vojvodine. Na njega je prosto naleteo Kouter, više se sam povredio nego što je svemu tome doprineo Momčilo Mrkajić. Ipak nije reč o ozbiljnoj ozledi. Pridigao se Kouter. Nema sumnje da je za Muru utakmica sa Vojvodinom generalna proba pred susret prvog kola, kvalifikacija za Ligu šampiona, jer evo u dosadašnjih 70 minuta i nešto više igre, samo jedna promena u timu. I nema sumnje da su Slovenci u takmičarskom ritmu do sada odigrali ovaj susret. Izgubio loptu Maksimović, šansa sada za Muru, međutim još jedna dobra intervencija Lazara Stojisavljevića. Momčilo Mrkajić, usamljen u napadu, Mrkajić i prekršaj, slobodan udarac za Novosađane. Slično, kad je reč o udaljenosti kao pre nekoliko minuta, kada je Mura imala prekršaj. Sada prilika za verovatno Dejana Zukića da uputi udarac prema golu. U toku je 72. minut. Golman Mure je postavio živi zid. Zukić preko gola. Ostaje 1-0 za fudbalere iz Murske Sobote. Busnić, Bjeković, Maksimović, Stojisavljević, nije loptu prihvatio Veljko Simić, Karničnik, još jedna dobra odbrambena intervencija Novice Maksimovića. Igra od početka utakmice, vrlo je siguran i oslonac je odbrane. Veljko Simić prema Mrkajiću. Mrkajić nije uspeo da sačuva loptu. Čović, evo Čovića. Trojica igrača oko njega. Čović, centaršu Čovića prema Zukiću. Međutim, nije mogao da prihvati loptu igrač Vojvodine. Bjeković. Dejan Zukić. Zukić prema Bjekoviću. Bjeković, šansa za Vojvodinu, 1-1. Momčilo Mrkajić. Odlična akcija fudbalera Vojvodine. Zukić, Bjeković i na kraju Momčilo Mrkajić. Novosađani su u 74. minutu izjednačili na 1-1. Izvanredna, najbolja akcija Vojvodine od početka utakmice. Sve je odlično odrađeno i trebalo je zaista Vojvodini mnogo strpljenja i mnogo toga da izdrži u susetu sa Murom da bi stigla do ovog izjednačenja. Ulaskom Mrkajića Vojvodina je nekako u napadu bolje čuvala loptu i evo dobar je bio i Zukić, isto tako i Bjeković koji se izvanredno ubacio u sam napad Vojvodine, odlično centrirao i na sreću Mrkajić je sve to na pravi način pratio. Nove izmene očekuju se u redovima Mure. Na teren će Alen
Kozar, izašao je Šturm, a igraće i Klemen Pucko. Izašao je Mihajlo Klepač. Zukić, Busnić, Mrkajić, Čović, razigrala se sada Vojvodina. Devetak nije uspeo da sačuva loptu. Ima još mnogo da se igra. Tek je 77. minut počeo da teče. Ali za Novosađane je jako važno što su stigli do izjednačenja. Maruško. Ante Šimundža sigurno ne može biti zadovoljan sada sa rezultatom. Njegov tim je u većem delu utakmice imao terensku inicijativu, pritisak, ali postigao je samo jedan gol. Stojisavljević nije baš najbolje intervenisao, šansa za Cipota, Cipot, ali je njegov šut izblokiran, korner. Ponovo Maksimović, odličan u odbrambenim zadacima. Korner za Muru, udarce iz ugla izvodi Bobičanec. Karničnik, ima Bobičanca, dobar centar šut po zemlji i Lazar Stojisavljević izbacuje loptu u korner. Ponovo snažan pritisak ekipe Mure. Bobičanec ponovo u prilici da centrira. I na prvu stativu za malo je pogrešio fudbaler, odnosno promašio fudbaler Mure. Imao je dobar centar šut, ali zasmetao mu je igrač Vojvodine. ...79. minut je u toku. Mura Vojvodina 1-1. Stojisavljević. Simić. Maksimović. Kovačević. Stojisavljević. Aut za Novosađane. Dobra borba u drugom delu, drugog poluvremena. Gorenc. Karničnik. Lopta je pogodila devetka. Veljko Simić. Devetak. Mrkajić. Dobro čuva loptu Mrkajić. Čović. Ali lopta nije stigla do Mrkajića i sada šansa za Muru. Proređena je odbrana. Lopta je pogodila Stojisavljevića. I još jedna dobra intervencija Kovačevića. Zukić. Usnić. Pjeković. Dobra kombinacija.
Zukić, ponovo prodire Bijeković po desnoj strani, dobro se ubacuje Bijeković, međutim nije lopta krenula prema Čoviću. Sve se igra brže, sve je zanimljivije na stadionu u Gornjoj Radgoni. Međutim, Kouter je u situaciji da ugrozi gol Vojvodine i samo korner za Muru. Toku je 81. minut igre. Luka Bobičanec ponovo izvodi korner za ekipu Mure, koja je, to moramo priznati, u većem delu utakmice imala terensku inicijativu. Bobičanec ponovo neuspelo istočavanje i novi korner. Bilo je i u prvom poluvremenu sličnih problema posle ubacivanja lopte sa strane. Treći korner za redom za Muru izvodi Luka Bobičanec. Dobar u skoku bio je Mrkajić. Vratio se u svoj kazneni prostor. On je izuzetno korpulentan, visok. Sada je Busnić oduzeo loptu. Zukić. Momčilo Mrkajić. Aleksandar Busnić prema Dejanu Zukiću. Dejan Zukić. Ubacio se Busnić, Zukić, Veljko Simić. Ispravio je grešku Simić. Novica Maksimović, Zukić, Musnić, dobra akcija Vojvodine, međutim, zaustavljen je ipak mladi igrač Vojvodine, Dejan Zukić. Novica Maksimović, Dejan, odnosno Marko Bijeković. Hrabrija Vojvodina nego u većem delu utakmice. Izjednačila je na 1-1 i ulazak Zukića, Bijekovića i Mrkajića doneo je rezultat. Prekršaj Lazara Stojisavljevića. Toku je 84. minut. Luka Bobičanec će izvesti slobodan udarac. Maksimović nije želeo ništa da reskira, izbacio je loptu u aut. Karničnik. Ponovo pritisak Mure. Svi fudbaleri Vojvodine povukli su se ispred svog gola. Gorenc video je slobodnog Luku Bobičanca. Evo dobre akcije Mure, dobar centar šut. Dobro je postavljen Lazar Stojisavljević. Bobičanec. Veljko Simić. Simić, brz fudbaler, odlično je preneo loptu do Dejana Zukića. Ali nema mnogo fudbalera u crveno-belim dresovima u napadu. U skoku je bio Nemanja Čović. Ali lopta za Muru. Sve brže se igra, sve brže se prenosi lopta sa jedne strane terena na drugi. Na drugu. Udarac Horvata i odlična intervencija Simića. Izvanredna intervencija Simića. Tomi Horvat je sa velike udaljenosti pokušao da zatrese mrežu, ali čuvar mreže Vojvodine
bio je siguran. Atraktivan potez Nikole Simića u 85. minutu. Novi korner za igrače iz Murske Sobote. I sada centaršu ide pravo u ruke Nikole Simića. Kovačević. U napadu je bio Horvat, ali Busnić je bio na mestu. Devetak, Veljko Simić. Čović. Čović. Ali Kozar ga je zaustavio držanjem. Dejan Zukić. Bjeković. Po desnoj strani Bjeković i Zukić dobro funkcionišu. Simić. Busnić. Devetak. Devetak prema Mrkajiću, nema offside pozicije, prilika za Vojvodinu, ubacuje se i Veljko Simić, Mrkajić, međutim, mogao je da preda loptu Simiću, koji je bio slobodan i u boljoj poziciji, uzvraća Mura. Odlična intervencija Kovačevića. Kovačević bez greške od početka utakmice sa Murom. Maksimović. Dejan Zukić. Devetak. Stojsavljević. Horvat. Kozar. Simić. Pogrešno dodavanje Simića. Petom, nepotrebno. Karničnik u duelu sa Devetkom. Probio je Karničnik, ali na kraju nije mogao da pređe i Busnića. Kous. Prekršaj kapitena Mure, slobodan udarac za Vojvodinu, prilika da odbrana predahne u 89. minutu kod rezultata 1-1. Izdržali su Novosađani do sada sve te pritiske Mure i iskoristili praktično prvu šansu na utakmici. Koju su stvorili posle odlične akcije Zukića, Bjekovića i strelca Mrkajića. Lopta prema Mrkajiću, dobar u skoku Mrkajić. Čović. Matković, Kouter i lopta za Vojvodinu. U toku je poslednji minut. Sudija će verovatno produžiti utakmicu za nekoliko minuta. Devetak prema Mrkajiću. Mrkajić, dobro, Mrkajić se bori sa odbranom Mure. Čović. Stojsavljević. I evo lopte do golmana Simića.
Maksimović, Veljko Simić, Devetak, Lazar Stojisavljević. Nije želeo ništa da reskira, istekao je 90. minut. Ne znamo koliko je sudija produžio utakmicu. On gleda na svoj časovnik. Maksimović, Stojisavljević, Simić. Veljko Simić. I utakmica je završena. Mura i Vojvodina igrali su nerešeno 1-1 na stadionu u Gornjoj Radgoni u kontrolnoj utakmici. 1-0 za Muru u 32. minutu. Strelac je bio Žiga Kous. Izjednačujući gol za Vojvodinu postigao je Momčilo Mrkrajić u 74. minutu. U svakom slučaju ohrabrenje za Novosađane predstavlja ovaj rezultat sa šampionom Slovenije, kojeg za nekoliko dana očekuje prva utakmica u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Ponovit ću još jednom, u trećem nastupu na pripremama u Sloveniji Vojvodina je sa Murom igrala nerešeno 1-1. Pozdrav sa stadiona u Gornjoj Radgoni. Prizna je ovaj napravljena. Da, on je igrao tim, očigledno taj kako će igrati tamo.